Tokom drugog kvartala 2020. godine prvi put je registrovano 35.073 putnička vozila, od čega je 14,8% do 2 godine starosti. Najbrojnije marke proizvođača putničkih vozila su Volkswagen, Opel, Peugeot, Renault i Audi. Od ukupnog broja prvi put registrovanih putničkih vozila, 66,8% koristi dizel kao pogonsko gorivo, dok benzin koristi 29,9%. Posmatrano prema regionima, najviši prvi put registrovanih putničkih vozila je u beogradskom regionu, čak 11.830, zatim slijedi region Šumadije i Zapadne Srbije sa 9.050, region Vojvodine sa 8.582 vozila i region Južne i Istočne Srbije sa 5.551 vozilom. Prema evidenciji prvi put registrovanih teretnih vozila u drugom kvartalu 2020. godine registrovano je ukupno 5.064 teretna vozila, od čega je 29% do 2 godine starosti. Najveći broj ovih vozila koristi dizel kao pogonsko gorivo, čak 90% njih. U drugom kvartalu 2020. godine evidentirano je ukupno 2.538 saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima, što je za 26,2% manje u odnosu na isti period 2019. godine. Dogodilo se 74,5% saobraćajnih nezgoda u naseljenim mjestima. U saobraćajnim nezgodama nastradalo je 3.558 lica. Ukupan broj nastradalih je 27,9%, manji od broja nastradalih u istom periodu 2019. godine. U posmatranom periodu najviše su stradali vozači, koji čine više od polovine, čak 59,1% od ukupnog broja nastradalih lica.